Danas sam pravila najmirisnije halal friturice. Tako i zovem jer ja ne koristim alkohol u prehrani. Ono što će vam biti potrebno su 2 jaja koje ćete dobro umutiti sa 3 kašike šećera. Naravno, vi možete dodati vanilin šećer ili ekstrakt vanilje. Kada ste dobro umiješali jaje, dodajte 300 ml jogurta i 300 g brašna. Brašno dodajte postepeno, a potom miješajte ovom mutilicom tako da ne ostanu grudice. Na kraju dodajte prašak za pecivo. Dobro umutite i spremne su za pečenje. Ulje dobro zagrijte i pecite ih dok ne porumene. Ako želite da dobijete ovako lijepe kuglice, u jednu šoljicu stavite hladnog ulja, umočite kašikice i sa 2 kašikice stavljajte friture da se peku. Kada su gotove, pospite ih štaup šećerom. Pogledajte kako su slasne i mekane. Prijatno!